ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Erik Nelson i supervizor za Brčko Michael Scanlan posjetili su danas Brčko distrikt i razgovarali sa najvećim predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti. Savjet mladih Brčko distrikta organizovao debatu o akcionom planu za 2020-2022. godinu. Potvrđena optužnica protiv službenika Osnovnog suda Brčko distrikta zbog sumnje da je zloupotrijebio položaj i učinio prevaru. U studiju je večeras Dragan Đukić. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Erik Nelson i supervizor za Brčko Michael Scanlan posjetili su Brčko, gdje su danas razgovarali sa predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti distrikta. Potom su obišli novu zgradu lokalne policije i na kraju Brčansku luku. U gradskoj vijećnici se razgovaralo o neophodnosti usvajanja zakona o budžetu, zakona o javnim okupljanjima i zakona o udruženjima i fondacijama, te o davanju odobrenja za otpočinjanje ključnih infrastrukturnih projekata i o Savskom mostu. Stigao je u Brčko da bi, kako kaže, mogao da se iz prve ruke uvjeri u ono što mu je govorio supervizor Scanlan. Američkog ambasadora Erika Nelsona dočekao je gradonačelnik Brčkog Siniša Milić, a sastanku u gradskoj vijećnici prisustvovali su i ostali predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti Brčko distrikta. Mi imamo veoma poseban odnos sa Brčko distriktom Sjedinjene Američke Države. Brčko distrikt ima veliki potencijal za uspjeh, ali ono što vidimo da je mnogo projekata koji su blokirani. Tako da želimo još jednom da uradimo sve da otključamo taj potencijal. Brčko distrikt has in the United States have a very special relationship. Američki ambasador je lokalnom rukovodstvu čestitao na uvođenju sistema fiskalizacije, ali je s njima razgovarao i o narednim koracima koje bi trebalo da preduzmu da bi distrikt Brčko dalje napredovao. Razgovarali smo i o dodatnim stvarima koje treba da se učine, kao što je usvajanje nekih ključnih zakonskih rješenja, kao što je zakon o budžetu, zakon o javnim okupljanjima i zakon o udruženjima. Isto tako, govorili smo i o neophodnosti davanja odobrenja za otpočinjanje ključnih infrastrukturnih projekata. Razgovarali smo i o potrebi za boljom saradnjom sa poslovnom zajednicom, o kreiranju bolje poslovne klime koja će privući više investicija. And we talked about the important implement further reforms. Nakon što su posjetili menadžment Brčanske policije i s njima obišli novu zgradu policije, ambasador Nelson i supervizor Scanlan došli su u luku Brčko. Podsjećajući da je Brčko jedina međunarodna luka u Bosni i Hercegovini, američki ambasador je naglasio da joj treba unapređenje i modernizacija, a da je to jedan od načina kako da Brčko doprinese uspjehu cijele države. Veoma mi je drago što sam čuo da je odobren kredit Evropske banke za obnovu i razvoj za modernizaciju luke. Razgovarali smo o važnosti popravke mosta i nadam se da ću u svojoj sljedećoj posjeti naredne godine Brčko distriktu moći zajedno sa vama da proslavim uspjeh i realizaciju barem nekih od ovih važnih projekata koje sam nabrojao. Imamo dobre naznake napretka, dobre naznake mogućnosti postizanja dogovora, ali ono što treba da vidimo je prelazak sa riječi na djela. Komentarišući posjetu američkog ambasadora Brčko distriktu, supervizor Michael Scanlan je rekao da ova, kao i nedavna posjeta italijanskog ambasadora, pa i one koje su najavljene narednih sedmica, zapravo nagovještavaju da se u Brčkom dešavaju promjene koje su slijed odluka lokalne vlasti, te da su to samo prvi koraci ka napretku. 27. novembra ćemo vidjeti sljedeće korake na zasjedanju Skupštine distrikta. Na toj sjednici imat će priliku da usvoje novi zakon o budžetu, imat će priliku isto tako da potpišu, odobre potpisivanje memoranduma o sporazumijevanju sa student holdingom koji će ojačati poslovnu zajednicu u Brčkom i omogućiti njen dalji rad. Rasti, također imaju priliku da završe rebalans budžeta. Upitan za mišljenje o krizi u pravosuđu zbog štrajka advokata, supervizor Scanlan je rekao da je fiskalizacija dobra stvar, ali kada su advokati u pitanju, da problem treba da riješi lokalna vlast.
Što se tiče pitanja advokata, postoje već određena rješenja na stolu i na organima vlasti je da izaberu ono koje je. To je odgovornost vlade, da nađu koje je to najbolje rješenje da se ovaj proces, a mogućnosti se da se to riješi već na sljedećoj sjednici. Visoki američki zvaničnici Nelson i Scanlan posjetili su na kraju posjete Brčkom i američki kutak u gradskoj biblioteci, a juče su razgovarali i sa brčanskim privrednicima. Savjet mladih Brčkog distrikta organizovao je danas javnu raspravu o akcionom planu za period 2020-2022. godina, koji se odnosi na poboljšanje položaja i statusa mladih. U pitanju je važan dokument koji treba da usvoji vlada Brčkog distrikta, nakon čega bi krenula i njegova primjena. Šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove Srđan Blažić je, obraćajući se danas prisutnima, izjavio da je dio nevladinog sektora koji regrutuje omladinu od prije godinu dana, nakon što je formiran Savjet mladih, načinio niz izuzetno kvalitetnih i za ovu populaciju veoma značajnih koraka. Ova današnja aktivnost svakako je u samom vrhu po svome značaju za pripadnike mlade populacije u distriktu, istakao je Blažić. Koji bi trebao kroz jednu informaciju da se dođu na tematsku sjednicu vlade putem odjeljenja za stručne i administrativne poslove i da se otvori jedna široka diskusija po mjerama koje su predložene, koje su proistekle prije svega iz konferencije mladih koji smo imali u julu mjesecu ove godine u Brčkom distriktu i naravno kroz još niz komentara od strane drugih nevladinih organizacija. Pokušat ćemo da na toj tematskoj sjednici donesemo jasne zaključke kako bi zadužili organe uprave i institucije Brčkog distrikta da po tim zaključcima, odnosno mjerama, rješavaju probleme i pokušaju stvoriti bolji položaj mladih u Brčkom distriktu. U pitanju je niz veoma važnih mjera, naglasio je Srđan Blažić. Spominje se niz mjera u oblasti obrazovanja, oblasti zapošljavanja mladih, rješavanja stambene politike. Svakako ćete danas čuti detaljnije to od Savjeta mladih, ali mislim da je to, da su to mjere koje na neki način mogu u narednih godini i pol do dvije godine zaživjeti i donijeti određeni doprinos poboljšanju položaja mladih u Brčkom distriktu. O velikom značaju akcionog plana, o kome je danas vođena detaljna i argumentovana rasprava, govorila je i predsjednica Savjeta mladih Tea Ružić. Potom obrazovanje kao i institucionalno uključivanje mladih u procese donošenja odluka, naglasila je Ružićeva. Ono što smo se danas ovdje okupili jeste kako bi sa različitim grupacijama mladih ljudi, dakle udruženjima žena gender, vijećem učenika svih srednjih škola na prostoru distrikta, savezom studenata na prostoru distrikta i ostalim udruženjima koje smo pozvali, dakle mladim Romima, raspravili o našem akcionom planu. Radi se o akcionom planu 2020-2022. za poboljšanje položaja i statusa mladih u Brčkom distriktu. Radi se o jednom izuzetno kvalitetnom aktu koji sadrži 8 aktivnih mjera kroz 4 oblasti. Dakle, kreće se prvenstveno od oblasti mladi i poduzetništvo, to je samozapošljavanje. Druga oblast je stambena politika prema mladima, odnosno jačanje pronatalitetne politike. Sve ove mjere bile su u fokusu detaljne analize koje će biti upućene vladi na razmatranje i konačno usvajanje. Kancelarija OEBS-a u Brčkom podrškom na sve potrebne načine maksimalno je uključena u procese afirmacije i poboljšanja statusa mladih u Brčkom distriktu. Ova aktivnost to je jedan zaključni korak jednog procesa koji smo počeli još prije godinu dana, a sa druge strane opet predstavlja i prvi korak, odnosno početak jednog šireg angažovanja jedne aktivnosti na širem nivou. Šef odjeljenja za stručne i administrativne poslove Srđan Blažić ukazao je danas na veoma važnu aktivnost kada je ova populacija u pitanju, donošenje strategije za mlade, dokument definisan Zakonom o mladima. Obećao mu, ako mu da novac, pomoći da uništi dokumentaciju u sudu o njegovom navodno nezakonitom poslovanju. Sumnja se da je AB od oštećenog uzeo 200 konvertibilnih maraka, a da je tražio još po 500 maraka za dvojicu kolega, iako je znao da dokumentacija o nezakonitom uvozu vozila MF u sudu ne postoji, navodi se u saopštenju. Nastavak evo i ostalih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona.
Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik predložio je danas da se ponovo održi sastanak lidera SNSD-a, HDZ-a Bosne i Hercegovine i SDA da bi se promijenio posljednji član sporazuma o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini, da umjesto 30 dana rok za njegovo provođenje bude 15 dana. Jedino što bi moglo da otkoči formiranje vlasti je da promijenimo posljednji član i da pokušamo to završiti, rekao je Dodik na konferenciji za novinare nakon današnjeg sastanka u Mostaru sa liderom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. On je naglasio da bi volio da je optimista kao Čović i da smatra da bošnjački političari naporno rade na tome da onemoguće bilo kakav napredak. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović izjavio je danas u Mostaru da nema načina da Savjet ministara u sadašnjem sazivu u prisustvu predstavnika HDZ-a Bosne i Hercegovine imenuje direktore Agencije za istrage i zaštitu i Obavještajno-bezbjednostne agencije Bosne i Hercegovine. Čović je ovo rekao na konferenciji za novinare, komentarišući najave da će Savjet ministara u tehničkom mandatu imenovati direktore ove dvije agencije. Srbi kao konstitutivan narod u Bosni i Hercegovini nemaju prava u Federaciji Bosne i Hercegovine, dok se ona obezbjeđuju migrantima koji pređu u Bosnu i Hercegovinu bez jednog dokumenta, što je sistemski pristup Sarajeva da bi se Srbi potpuno iselili i promijenila etnička struktura u zemlji, izjavio je danas predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine Đorđe Radanović. U Bosnu i Hercegovinu je ušlo 40.000 migranata, od kojih su 30.000 muškarci i svi se zovu Muhamed. Nemaju ni jedan dokument i svi se izjašnjavaju kao Muhamed i da su iz Sirije, a sve ukazuje da su to ljudi iz Afganistana, Irana i drugih zemalja koje nemaju veze sa Sirijom, rekao je Radanović na konferenciji za novinare u Beogradu, na kojoj su učestvovali i načelnici opština Drvar i Glamoč, Dušica Runić i Nebojša Radivojša. Federalni sud Sjedinjenih Američkih Država osudio je Ramiza Zijada Hodžića, koji je porijeklom iz Bosne i Hercegovine, na 8 godina zatvora zbog pružanja materijalne podrške Islamskoj državi u Siriji. Hodžić je regrutovao još nekoliko imigranata iz Bosne i Hercegovine kako bi pružili podršku Abdullahu Ramu Pazari, koji je živio u St. Louisu prije nego što je 2013. godine otputovao u Siriju. Tužioci tvrde da je Hodžić u periodu od 2013. do 2015. godine slao novac, vojne uniforme, čizme, taktičku opremu, mjerače udaljenosti, nišane i drugu vojnu opremu trećim stranama u nekoliko zemalja, uključujući Tursku i Saudijsku Arabiju. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik izjavio je danas da se sa najvišeg nivoa u Sarajevu šalje poruka da se ne poštuju ustavi zakoni kao ni volja naroda, navodeći primjer Denisa Zvizića koji istovremeno obavlja funkciju predsjedavajućeg savjeta ministara i predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ko šiša zakone i ustave prava naroda, ja sam taj koji može da bude predsjedavajući predstavničkog doma i savjeta ministara. To je poruka koja se šalje sa najvišeg nivoa. Kako da se onda ponašaju drugi, zapitao je Dodik. Predsjednik Boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić izjavio je Srni da ministar bezbjednosti u Savjetu ministara u tehničkom mandatu Dragan Mektić nema pravo da govori o borcima, boračkoj kategoriji i o borbi, naglasivši da ne vjeruje da je u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu proveo više od 50 dana u borbenim dejstvima. To je posljednji čovjek koji može da govori o moralu. Ako se govori o moralnoj odgovornosti, onda je on trebalo davno da podnese ostavku na sve što je do sada radio u životu, naglasio je Savčić. Federalni hidrometeorološki zavod izdao je narandžasto upozorenje jer se večeras očekuju jaki udari južnog vjetra u sjeverozapadnim, zapadnim, jugozapadnim i centralnim dijelovima Bosne i Hercegovine. Upozorenje je objavljeno za večeras od 19 do ujutru u 7 časova. Iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda napominju da se u sjeverozapadnim, zapadnim, jugozapadnim i centralnim krajevima očekuju olujni udari juga između 60 i 80 km na čas, a u ostalim područjima jaki udari juga od 40 do 60 km na čas. U nastavku objektiva ponovo o lokalnim aktuelnostima. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta iz Brčkog ove godine učestvuje u humanitarnoj akciji pod nazivom Za dječji osmijeh na Kosovu i Metohiji, koju organizuje Odbor za pomoć Srbima na Kosmetu. Način na koji se mogu građani uključiti u ovu humanitarnu akciju predstavljen je na konferenciji za medije na kojoj je prisustvovao i predsjednik Odbora za pomoć Srbima na Kosmetu Milorad Arlov. Akcija u Brčkom počinje danas i traje do kraja godine.
Odbor za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji od 1. novembra pokrenuo je humanitarnu akciju kako bi se prikupila novčana sredstva za izgradnju dnevnog centra Podržime 9. januar u Kosovskoj Mitrovici za 140 djece i mladih sa poteškoćama u razvoju. Za izgradnju dnevnog centra neophodno je prikupiti 280.000 evra. Uradili smo skoro jednu trećinu do sada i vjerujem da ćemo do 18. augusta ili do 19. augusta kad planiramo da ga otvorimo za preobraženje, da preobraženje bude i krsna slava toga dnevnog centra, prvoga dnevnog centra na Kosovu i Metohiji za ovu kategoriju djece i mladih ljudi iz Udruženja roditelja Podržime koji imaju svako svoju posebnu muku i dali smo prioritet tome projektu. U ovu humanitarnu akciju uključilo se i Brčansko-srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta. Akcija na području Brčko distrikta trajaće od 15. novembra do 31. decembra. Novčane priloge ćemo prikupljati u pravoslavnim hramovima na području Brčko distrikta, u prostorijama Prosvjete i naravno svi naši sugrađani i naravno preduzeća, pravna lica su dobrodošla u prostorije Prosvjete svakim radnim danom od 8 do 14 časova, gdje mogu ostaviti svoje novčane priloge ili uplatiti direktno na žiro račun. Sam novac će biti uplaćen na žiro račun Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji. Predsjednik Odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji Milorad Arlov smatra da će uz pomoć humanih ljudi koji će se uključiti u ovu akciju te putem humanitarnog broja 1412 uspjeti da završe izgradnju centra. Pored izgradnje dnevnog centra, novac prikupljen u akciji za dječji osmijeh na Kosovu i Metohiji bit će utrošen i za kupovinu novogodišnjih paketića. Druga akcija je za dječji osmijeh na Kosovu i Metohiji koju radimo već skoro preko 10 godina da obradujemo da djecu i mlade djecu u vrtićima na Kosovu i Metohiji, naročito u enklavama, da im malo uljepšamo život, da im izvučemo osmijeh taj na njihova lica, jer srpski narod živi veoma teško na Kosovu i Metohiji, naročito na jugu. Ako uspijemo zajedno da izgradimo ovaj dnevni centar, kao da smo manastir sagradili, poručio je Arlov na današnjoj konferenciji za medije. U Bijeljini je danas otvoren sajam Mesa November Fest 2019, na kojem se predstavilo 60 izlagača iz regiona. Svečanom otvaranju prisustvovali su predstavnici Ministarstva trgovine i turizma Republike Srpske, Ministarstva poljoprivrede, gradske uprave, političkih partija i brojni građani. Sajam traje 2 dana. Na trećem po redu sajmu Mesa November Fest 2019 predstavljeni su proizvodi od mesa, voća i povrća, pekarske džakonije i brojna pića. Ova manifestacija okupila je 60 izlagača iz regiona. Ima izlagača iz drugih država, ajde da kažemo, ima izlagača koji predstavljaju proizvode iz Makedonije, ima proizvođača iz Srbije, ima znači Bosna i Hercegovina, kad kažem Bosna i Hercegovina, ima dosta izlagača iz Hercegovine, ima izlagača iz Krajine, Sarajeva, Romanije. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić istakao je da su stanovnici Sembjeri tradicionalni proizvođači mesa i zdrave hrane i zato manifestacija Sajam mesa promoviše ovaj kraj, ali i Republiku Srpsku, što omogućava plasman proizvoda na nova tržišta. Ovdje nije samo sajam mesa, nego svega onog što naši ljudi mogu da proizvedu, sve što je vezano za hranu i mi kao tradicionalni proizvođači svih poljoprivrednih proizvoda, svih vrsta mesa i ono što je najbitnije, veoma zdrave hrane i veoma dobre hrane. Mislimo da ta grana privrede i kad se udruži još sa ovim što imamo u posljednje vrijeme, turizam kao privrednu granu može biti na dobrobit svih građana koji rade i žive ovdje i sigurno za napredak našeg grada. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Suzana Gašić ocijenila je Sembjerski sajam mesa važnim za privredu Republike Srpske, proširenje i otvaranje novih pogona kao i zapošljavanje mladih. Ministarstvo je ovdje da pruži podršku, imamo i neke zakonske izmjene koje će dodatno financijski podržati i brendiranje privrednika, njihovih proizvoda, što mislim da trebamo obratiti posebnu pažnju jer nismo baš tržište koje je puno obraćalo pažnju na takve stvari, a neke sitne izmjene u brendiranju proizvoda mogu da donesu mnogo bolji profit i zaradu privrednicima i privrednim društvima koji se bave ovakvom vrstom poslovanja. Već treću godinu na sajmu učestvuje grupa od 10 dvorovljana koja se bavi proizvodnjom mesa. Mi ćemo u toku dana danas da pravimo, da topimo čvarke, da pravimo švarglu i
tu ćemo roštilj malo raspaliti da ugostimo goste koji budu dolazili tu, eto to je to. I drago mi je što se ova tradicija nastavila. Svoje proizvode i kulinarsko umijeće predstavlja i nekolicina proizvođača iz Posavine. Danas samo izlaganje, a sutra imamo za takmičenje priprema čorbanca, čolaraka, švardli i kobasica. Prošlogodišnji sembirski sajam mesa, na kojem je učestvovalo 47 izlagača, posjetilo je više od 10.000 ljudi, dok se ove godine očekuje oko 20.000 posjetilaca. A više od 120 djece sa smetnjama u razvoju sa područja opštine Šamac ostvaruje pravo na socijalnu zaštitu. Za te namjene iz budžeta Republike Srpske i opštine Šamac mjesečno se izdvaja oko 22.000 konvertibilnih maraka. Na evidenciji Centra za socijalni rad u Šamcu nalazi se 39 djece i 86 punoljetnih lica sa smetnjama u razvoju, među kojima je najveći broj onih kod kojih je konstatovana mentalna zaostalost, kombinovane smetnje i tjelesna oštećenja. Od prošle godine Centar za socijalni rad je imenovao vlastitu komisiju za procjenu potreba i usmjeravanje djece i omladine sa smetnjama u razvoju i u ovoj godini izvršena je procjena za dvoje nove djece, te rekategorizacija za postojeću djecu koja kreću u školu ili prelaze sa razredne na predmetnu nastavu. Lica sa smetnjama u razvoju u skladu sa Zakonom o socijalnoj zaštiti Republike Srpske ostvaruju pravo na dodatak za pomoć i njegu drugog lica, pravo na ličnu invalidninu i pravo na smještaj ustanove socijalne zaštite. Pravo na dodatak za pomoć i njegu drugog lica putem centra ostvaruje 16 djece sa smetnjama u razvoju i 45 punoljetnih lica. Pravo na ličnu invalidninu ostvaruje 53 punoljetna lica i 16 djece, te pravo na smještaj u ustanovu socijalne zaštite ostvaruje 7 lica koji su smješteni u dom Višegrad i Prijedor. Tutnjevićeva napominje da lica sa smetnjama u razvoju ostvaruju i prava koja proizilaze iz Zakona o dječjoj zaštiti. Tu prije svega mislim na pravo na dječji dodatak koji pripada i prvorođenom djetetu kod koga je konstatovana ometenost u razvoju, bez obzira znači na redoslijed rođenja djeteta i bez obzira na materijalni status porodice. Pravo na dječji dodatak putem centra ostvaruje 43 djece u visini od 101 konvertibilnu marku na mjesečnom nivou. Također ova djeca ostvaruju pravo i na učešće u projektu socijalizacija djece koji se realizuje svake godine u saradnji sa Javnim fondom za dječju zaštitu. U Centru za socijalni rad u Šamcu kroz primjenu posebnog programa rade sa djecom do 6 godina starosti na ranom otkrivanju i otklanjanju poteškoća u rastu i razvoju, a također besplatno uz pomoć Play Attention aparata pružaju usluge djeci koje imaju poremećaje pažnje, koncentracije i poteškoće u učenju. Različitim projektima pomažu i Udruženju za pomoć licima sa posebnim potrebama koje koristi prostorije centra prilagođene njihovim potrebama. I pred sam kraj bloka domaćih aktuelnosti ponovo se vraćamo u Brčko. Policija Brčkog distrikta identifikovala je lice koje je u četvrtak 13. novembra fizički napalo urednika i novinara jednog brčanskog portala čiji su inicijali AM. Nakon što je AM policiji prijavio nepoznato lice da ga je fizički napalo u ulici Ive Andrića, policijski službenici su nakon prikupljenih operativnih informacija u veoma kratkom roku identifikovali lice i utvrdili da se radi o muškarcu sa inicijalima AR iz Brčkog, rođenom 1990. godine, navodi se u saopštenju. Prema ranijoj izjavi oštećenog, njega je na trotuaru nepoznati muškarac snažno udario ramenom, tako da je AM pri padu zadobio lakšu tjelesnu povredu. Slučaj je prijavio policiji uz napomenu da ne zna koji bi mogli biti motivi ovog napada. U policiji kažu da će nakon utvrđivanja svih činjenica preduzeti zakonom propisane mjere i radnje.
ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Erik Nelson i supervizor za Brčko Michael Scanlan posjetili su danas Brčko distrikt i razgovarali sa najvećim predstavnicima izvršne i zakonodavne vlasti. Savjet mladih Brčko distrikta organizovao debatu o akcionom planu za 2020-2022. godinu. Potvrđena optužnica protiv službenika Osnovnog suda Brčko distrikta zbog sumnje da je zloupotrijebio položaj i učinio prevaru. I posljednji ovo sedmični objektiv je završen. Vidimo se ponovo u ponedjeljak u istom terminu. Hvala za pažnju i ugodan vikend koji je pred nama. Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu radio televizije HIT. Ovo 15. novembarsko jutro je proteklo u promjenjivo oblačnom i suvom vremenu. Kasno posle podne slaba kiša u nižoj Hercegovini i na istoku zemlje. Vjetar umjeren, a lokalno mogući na momente i olujni udari. Pogledajmo kako će se kretati temperature u gradovima širom Bosne i Hercegovine. Za kraj rade sedmice u Brčkom ostaje promjenjivo oblačno i suvo vrijeme. Povremenu kišu očekujte u subotu i nedjelju. Minimalne temperature vazduha od 10 do 13 stepeni Celzijusa, maksimalne dnevne do 20 stepeni. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološka prognoza može imati povoljan uticaj. Preporučuje se umjerena fizička aktivnost kao i adekvatno odijevanje. Hvala vam što ste pratili vremensku prognozu radio televizije HIT. Uživajte u ostatku dana. We'll be right back.